I pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad u Lemen YouTube. I danas ćemo igrati Dead Trigger. To je jedna igrica, nije horor, ali je ponekad ima strašno i zanimljivo. I igrica je u pointi, moramo pucati zombije. Pa hajde počnemo. Okej. Nisam dobro u traženju. Ovdje. Hard. Normalno. Normal, dobro. Da se čuvam patrol. Protect the patrol. Okej, sačuvat ću patrolu. Okej, patrol, spremi se, budeš sačuvana. Ovo će potrebiti. Koči. Ovo što snijemam, ne koči uopšte. Okej. Još 2 minuta. Beži. Ne, glupi zombi. Wow! Ne! Ne mogu ja ovo. Neću više da igram ovu. Sačuvaj patrolu. Igricu drugu. Ne igricu. Igricu malo arenu. Okej, da neću. Stadium of Death. Stadium smrti. To će biti lako. Imam gdje da trčim, imam gdje da bežim. Nikad me nećete uhvatiti. Okej, pogriješio sam. Ajde, desne. Wow! Nisi trebao ovo da izaberem. Ne! Wow. Cool. Ali nije cool što dolazi sa sve strane. Da vidim da li mogu da ubijem 20. Što je ovo? Neki safe house. Beži. Još 17 i imam 3 života. Šta može poći po zlu? Osim toga što ima baš puno zombija. Ja moram da je ubijem još 14. A oni su u kondiciji i onda me mogu stignuti i ubiti. Okej. 9! To. 8. 7. Znate šta? Drži. Ne! 4. 3. 2. 1. V1. Ti mene zesaš. Okej, V1. Okej, super. I to je to za ovu
epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!